izlazi. Kukić izlazi. Ručić, pa Manojlović, izlazi Perak, odmah i Kužeta da brani tu liniju dodavanja, brani se linija dodavanja od Mitrovića za Krušića, ide vreme za ovaj napad, 5 sekundi za ovaj napad, Vujović udvojen, ide odmah povratna i to dobra povratna i ovo je prošlo u poslednjoj sekundi, malo pre sirene, pre onih upaljenih sijalica, evo da vidimo, sve je bilo regularno. Konfuzan napad, jako dobra pomoć je bila, gradili
čemu sam govorio, koliko postoji to u rezervi za borac iz ove linije bekova, pre svega Vladimira Matića. Vladimir Matić koji je postigao samo 2 poena. Sada lepo ovo rešava, ali Kesar samo da potvrdi. Tamiša, ali je pogrešio Kruščić. 3-1 kontra Spartaka. Ponovo Dušan Hukić za kratko. Kruščić. Hukić iz velike daljine. Skok u napadu. Sjajno se snašao. Zaspao potpuno odbrani Boriša Simanić. Odlično se snašao Igor Kesar. Koš važi, poeni Kesara, bit će i dodatno bacanje, a u timu FNP-a u igri je Strahinja Mićović. Čaltara, lična greška, 2 poena i dodatno bacanje Kesar. Sa brojem 17. Izmenu napretku. Umesto Pavlovića na parketu je Miloš Kićević, a dodatno bacanje za Kesara.
Za Kukića, Manojlović, dvojica igrača FNP-a su ostalo leže na parketu. Manojlović, Milošević, ništa šut u danoj fazi napada. Kruščić nije iskoristio Tamiš ovu priliku. Kruščić, odlično ubacivanje i zakucavanje, prilika za 2+1. Kasni u odbrani Peković, koji je načinio ličnu grešku. Treći faul Radoslava Pekovića, a prilika za 2+1 zato što će biti dodatno slobodno bacanje za Igora Kesara, koji ima 7 poena posle ovog zakucavanja. Odlična asistencija Kruščića, pre svega odlično ubacivanje u prazan prostor od strane Kesara, koji ima i dodatno slobodno bacanje. Peković odlazi na klupu, Maksim Šturanović, tačni centar FNP-a, je na parketu ponovo. Kesar ima dodatno slobodno bacanje. 2.10 je visok, 22 godine ima. Ovaj stavak je temo i gotovo. Meni si da te ne gledam. Kako ću te pijem, nisi svesna. Sada je genije. Evo Bog mi. Pa to neko eventualno poentiranje preko njega već malo teži. Što se borca tiče, sasvim očekivano. Nikola Marović odlazi na klupu, izmena, a vratio se na parket Ilija Cvetković. Nema sad te visine, bez Nikole Marovića, tog ofanzivnog skoka, te dominacije. Ušao veliki problem, ima krivična greška, ali opet sa Cvetkovićem, prosto on je takav igrač. Borac se može dodatno brza, a opet i Ilija Cvetković jeste takav igrač. Dobro se otvara, može da odigra i na poziciji niskog posta sada za Drakulića. On. Atraktivno. Rezultatski
izjednačeno, napada, Kesar ide do kraja. Kako je ovo bilo? Ajde da vidimo još jednom. Krenuo je Prlja, zatvori desno. Pogodio Nikolić, ali izgleda to kako treba i ova akcija Spartaka sa jako puno soliranja. Sa druge strane, klasičan pick and roll. Atraktivno, Kesar. Šut, Tamiš u velikoj prednosti, 51-39. Do kraja trećeg perioda, minut 38. Kesar, odlično se zabodio, iskoristio prosto ovaj mis meč, ono što je prosto morao da uredi. Odlična partija. Milošević 12. Krušić sa 10 poena, dvocifreni kod Tamiša, obeležili su prvo poluvreme. Sa druge strane, Boriša Simonić 17 poena uz nevjerovatno dobar procenat šuta, 86% za tih 17 poena je šutirao. Trojke 5-5 bez promašaja, a pored njega sa klupe kao rezervni iskočio je u igri gostujućeg tima. Samo da vidimo ovu akciju kako će završiti pokušaj za 3 poena. Povratak u posljednjoj sekundi ovog napada. Pogodio je Kesar. Da vidimo još jednom povratna Miloševića. Da, bila je to trojka i plus. Đorđević, pa i dalje lopta kod njega. Svi pogađaju ekipe Tamiš. Ne samo na ovoj utakmici, nego uopšte u toku sezone odlično koristi ovakve situacije i pogađa za 3 poena, evo ga još jednu moći u njegova četvrta trojka, evo Kesar je fenomenalno. Plus 7 ponovo za FNP. Kesar. Uručenje za Krušića. 5 sekundi za ovaj napad. Pokušava za 3 poena i pogađa. Ponovo Igor Kesar. 11 njegovih poena. Kesar